Proteklih dana ekipe javno-komunalnog preduzeća Vodovode i kanalizacija Zrenjanin izvršile su neophodne radove na sanaciji kvara na atmosferskoj kanalizacionoj mreži kod nadvožnjaka na Bagljašu, kako bi se u potpunosti eliminisala mogućnost da prilikom obilnijih padavina dođe do izlivanja i taloženja atmosferskih voda na pešačkoj stazi sa leve strane nadvožnjaka, gledano iz pravca centra grada. Proteklih dana ekipe vodovoda i kanalizacije izvršile su neophodne radove na sanaciji kvara na atmosferskoj kanalizacionoj mreži kod nadvožnjaka na Bagljašu, kako bi se u potpunosti eliminisala mogućnost da prilikom obilnijih padavina dođe do izlivanja i taloženja atmosferskih voda na pešačkoj stazi sa leve strane nadvožnjaka, gledano iz pravca centra grada. Ekipe našeg preduzeća su nakon zamene dela oštećene atmosferske mreže i sanacije pripadajućih šahtova izvršile i preventivno čišćenje kompletne atmosferske kanalizacione mreže i specijalizovanim vozilom VOMA, kao i čišćenje svih kanalizacionih pumpi na potezu oko samog nadvožnjaka. Dakle, ovim radovima smo završili kompletnu sanaciju havarije kod nadvožnjaka na Bagljašu. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Zrenjanin vrši uslužno održavanje atmosferske kanalizacione mreže za grad Zrenjanin po nalogu nadležnih gradskih inspekcija.